Šta ako mi izvršitelj pokuca na vrata? Šta ako sam lišen slobode? Moja prava u slučaju legitimisanja pretresa i lišenja slobode. Šta u sudnici sme da se priča? Šta ako me neko tuži? zašto suđenja dugo traju. Samo su neka od pitanja koja građani postavljaju predstavnicima pravosuđa. Forum Otvorena vrata pravosuđa u Pirotu organizuju Komitet pravnika za ljudska prava jukom ukom uz podršku USAID-a. Program Otvorena vrata pravosuđa odpočeo je početkom 2019. godine sa ciljem da u što veće meri približi građanima. Dakle, da omogući kanal komunikacije između građana i predstavnika pravosuđa sa druge strane. Uh, imamo zaista širok spektar aktivnosti, ali sve one su usmerene ka građanima i sve su edukativnog uh, karaktera. Skoro svake nedelje smo u nekom drugom mjestu obrađujemo upravo onu temu za koje postoji najveće interesovanje građana iz te uh, jedinice lokalne samoprave. Dakle, u četvrtak, 1. juna, u terminu od 15.30 do 17 časova, građani uh, i građanki Pirota će biti u mogućnosti da čuju uh, svog lokalnog sudiju, tužilaca, advokata, a uh, u kontekstu navedene uh, teme. Događanje će se uživo održati u velikoj sali višeg suda u Pirotu. O temama koje ih zanimaju sa građanima će razgovarati sudija osnovnog suda u Pirotu Nebojša Kostić, zamenik javnog tužioca u osnovnom javnom tužilaštvu u Pirotu Predrag Đurić, kao i advokati Nina Nicović i Bojan Rajković. Što je na nekim prethodnim događajima najviše zanimalo građane u kontekstu ove teme jesu koje su to sve oblike lišenja slobode, zašto javni tuživac se predlaže lišenje slobode, koje oblike i za koja krivična dela, pa iz ugla građana na koje odluki može da se žali, šta je korisnije da li da se žali ili da da izjelu što pre, šta može da očekuje u vremenskom smislu, kako inače mediji izveštavaju o postupcima, koja su sporna pitanja medijskog izveštavanja, kako to utiče na rukovođenje postupkom, u konkretnom smislu privatnosti, maloletnika i, i tako dalje. Zainteresovani građani mogu da se prijeve mailom prijava na društvenim mrežama ili sajtu Jukoma kao i na broj telefona 018 306 975. U cilju približavanja različitih tema građanima svake nedelje Jukom objavljuje blog na kome je više od 370 autorskih tekstova, 140 autora, prevashodno sudija, tužioca, advokata, javnih izvršitelja, profesora prava i drugih. Osim Pirota, forum se održava i u Nišu, Kragujevcu, Novom Sadu, Somboru, Zrenjaninu, Užicu, Negotinu, Kragujevcu, Šapcu, Ivanjici, Vranju, Kraljevu, Krušecu, Pančevu, Leskovcu i Knjaževcu.